Šta je tragedija malih zemalja? Potrošnja može biti veliki generator rasta. Međutim, opet vi morate imati drugi koncept. Ako vi stimulišete potrošnju, pa ja kupujem domaće stvari, onda je ona istovremeno rast potrošnje vuče rast ekonomije. Ako ja sam orijentisan da svo povećanje dohotka ide na uvoznu robu, što je kod nas slučaj, onda dolaze do onoga do čega sad dolaze da se opet razilaze uvoz i izvoz. Ali onda ti sad manipulišeš podacima. Pa kaže, stepen pokrivenosti uvoza izvozom je sada veći nego u komunizmu. Jeste veći. Pa sad je manja država. Sad je naš izvoz u Republiku Srpsku i na Kosovo. To je taj izvoz. Razumijete? To Jugoslavija nije imala. Pa je pokrivenost uvoza izvozom u staroj Jugoslaviji bilo 50%. A sad je 80-90%. Prema tome, potrošnja može biti blagorodna ako se vraća u sistem. Ekonomija je jedan krug. Ekonomija je nešto između mene i vas. A ovdje se misli, iz globalizacije je to donela, da onaj ko pravi patike možda ima platu $1 jer on nikad neće ni kupiti patike, onaj Bangladeš, on ide bos. Ako imate evropsko društvo, što je sad naš slučaj, onda ti gledaš koliko je to, koliko se završava taj ciklus unutra, a koliko sad odlazi s polja. I zato su mnoge zemlje protiv sad globalizacije, jer se njima to desilo. Da ogromna penetracija kapitala, da propada jedna Italija, koja je fascinantna bila zemlja, čak industrijska. Vi, kad se bilo koji čovjek se seti, pa Italija, pa to su automobili, to je Ferrari, to je Maserati, to je Dolce Gabbana, to je ovo, to su vina, to su sirevi. I odjednom Italija je propala. Propala je u nekom novom kontekstu. I zato su i važne akademske rasprave. Zato je važna teorija. A ovdje kad čovjek hoće malo teorijski da razmišlja, kaže ovaj filozofira, pa pusti onog zeca. Daj, šta ćemo mi sutra? Stalno se ovi kažu, pa evo sutra ćemo sad. Sutra ćemo ispravljati kranove koji su potonuli. Eto, to ćemo zdesiti i po 5 puta rušiti brda i bušiti tunele. Eto, to ćemo raditi sutra.